svima koji nas prate želimo dobar dan. Na posljednjem decembarskom zasedanju odbornici su tokom gotovo četvoročasovne sednice razmotrili i većinom glasova prihvatili predloženih 15 tačaka dnevnog reda. Među brojnim značajnim pitanjima o kojima se odlučivalo izdvaja se odluka o budžetu za 2019. godinu. Zeleno svetlo dobio je najznačajniji finansijski dokument čiji ukupan okvir sa delom sredstava koji se obezbeđuju iz drugih izvora finansiranja za ovu godinu iznosi 2.072.147.000 dinara i nosi obeležje investicionog. Okvir budžetske potrošnje za 2019. godinu se utvrđuje u iznosu od 2.065.875.000 dinara. To su isključivo sredstva iz budžeta. Određeni naši indirektni korisnici imaju i sredstva iz ostalih izvora u iznosu od 6.272.000 dinara i znači sve zajedno čini bruto okvir budžetske potrošnje u iznosu od 2.147.000 dinara. Zahvaljujući sopstvenim, ali i već projektovanim sredstvima u budžetu autonomne pokrajine Vojvodine, stvoreni su uslovi za realizaciju značajnih investicija, među kojima su izgradnja prečistača, završetak učeničkog doma, završetak radova na hotelu i izgradnja zatvorenog bazena. Može se reći da je prvi put budžet takve prirode da je najveći, unazad nekoliko godina i srazmjerno je najveći. Drugo, sadrži puno sredstava, da kažem dobijenih sredstava i opredeljenih sredstava od strane i pokrajine i republike. I naravno može se reći da je veliki deo sopstvenih sredstava što je unutra, što ranije nije bilo. Tako da sve ovi projekti sadrže i poreze koje treba opština ili investitor da obezbedi, ta sredstva su obezbedljena. Rađeni su prvi put krupni programi, ne 5, 10 miliona, nego 100, 200, 300 miliona. Veliki programi i u nekim delovima može se reći da je to i kod prečistača negde 400 i nešto miliona dinara je sam prečistač. Kod zatvorenog bazena može se reći da je to neki iznos duplo, znači nekih 800 miliona i preko toga. Može se reći sad u srazmeri ovih odnosa koje sam rekao, naravno veliki su to investicije koje će biti u industrijskoj zoni od 50 miliona, nije mala investicija od 75 miliona gdje smo dobili iz pokrajine 25 miliona sredstava za završetak učeničkog doma, neće biti mala ulaganje verovatno i za završetak krova motela, zatvaranje otvora na motelu i ja se nadam da će se javnim konkursima uspjeti obezbediti da u dogledno vrijeme i motel završimo, privedemo funkciji i mislim da je jedno što je bitno, javne nabavke su za zatvoren bazen urađeni, ugovori su potpisani, čeka se da kažem da prođu praznici, da krene sa zadatkom da se to počne graditi, strogo će se odrediti ko sve, ja se nadam da ćemo odrediti nadzor u fazama i po poslovima da se tačna kontrola može strogo pratiti i oko izvođenja i oko kvaliteta, naravno puno znači i vreme, jer to moramo završiti i jednostavno ako to ne bude tako onda ćemo se nadam biti u lošem ili nije nezavidnom položaju i mislim da posebno ćemo voditi računa i o izvođenju radova na prečistaču i pored toga da bi prečistač počeo da funkcioniše mora se uraditi glavni kolektor, moraju se povezati da kažem cevasti vodovi koji treba da počne u momentu funkcionisanja, mora se obezbediti elektrika, to su sve investicije, trafu i tako dalje. O svakom ovom koraku kad govorim, to su preko 10 milijuna svaka stavka, to se vidi iz budžeta i ja se radujem da smo uspeli da sastavimo jedan budžet koji nije izmišljen budžet, faktički realan, da kažem postoji izvori sredstava i postoje sredstva za ove namene, što je suština. Drugčije budžet i ne možete se trošiti, ne mora da postoje pare, mora da se obezbedi financijska sredstva, mora se obezbedi dokumenta i naravno javnost konkursa mora biti zastupljen što jeste i ostaje da dobijemo, ja se nadam, i dobrog izvođača i da to krene da se završava.
Na adrese srednjih škola u Srbiji Ministarstvo prosvete uputilo je ovih dana dopis u kojima ih obaveštava da bi u drugom polugodištu đacima trebalo da održe 2 časa posvećena odbrani, civilnoj zaštiti i reagovanju u toku prirodnih katastrofa i elementarnih nepogoda. Kako su precizirali predstavnici Ministarstva prosvete, neće biti uveden novi predmet, već će u toku jedne školske godine na ukupno 4 časa odeljenskog starešinstva razredni starešina fakultativno obrađivati 11 tema, a za to može angažovati i goste iz Ministarstva odbrane. Uvođenje obuke o odbrani i civilnoj zaštiti u školski sistem, kako kažu, iniciralo je Ministarstvo odbrane. To su učinili pozivajući se na odredbe zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi u kojima se srednjoškolci smatraju kategorijom građana koja treba da stekne znanja i veštine za potrebe odbrane zemlje u uslovima vanrednog i ratnog stanja. Ta znanja mladima su potrebna jer Srbija nema obavezno služenje vojnog roka, a pojačane su pretnje regionu od terorizma, ali i takozvanih tehničko-tehnoloških udesa koje donose pokretanje industrijske proizvodnje. Klimatske promjene, kako ističe, suočavaju nas sa sve češćim mogućnostima prirodnih katastrofa, što je samo još jedan od razloga za uvođenje obaveznog srednjoškolskog predmeta. U Budimpešti u Ministarstvu spoljnih poslova i spoljne trgovine je 16. i 17. januara održano finale takmičenja srednjoškolaca o diplomati i humanisti iz Drugog svjetskog rata Raulu Valenbergu. Ekipa gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović iz Bačke Topole u sastavu Evelin Nađ, Marta Huser i Ede Tot, koje je pripremio profesor Miloš Vuleković, su osvojili 1. mesto. Švedski diplomata Raul Valenberg je simbol izbora i odgovornosti pojedinca. Tokom Drugog svjetskog rata u Mađarskoj je spasio više hiljada Jevreja od deportacije. Godine 1944. je bio sekretar švedske ambasade i prema nekim izvorima je spasio oko 20.000 Jevreja od smrti tako što im je dao švedska dokumenta ili poslao u sigurne kuće. Crvena armija ga je uhapsila u januaru 1945. a prema tvrdnji sovjetskih vlasti je umro u zatvoru 1947. Prema drugim izvorima je još godinama kasnije bio živ i u ropstvu. Posljednji put su ga u Budimpešti vidjeli živog 17. januara 1945. godine. Rano otkrivanje može spriječiti rak grlića materice, slogan je kojim će se obeležiti Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Počela je 21. i traje do 27. januara. Ovom nedeljom prenosi se poruka o značaju dostupnih mera prevencije u našoj zemlji u cilju sprečavanja oboljevanja i umiranja od raka grlića materice. U našoj zemlji svake godine 420 do 500 žena izgubi život od ovog raka. Srbija se i dalje nalazi u grupi evropskih zemalja sa najvišim stopom oboljevanja i umiranja od raka grlića materice. Ove nedelje od 21. i 27. januara obeležavamo Međunarodni dan borbe protiv raka grlića materice i ovom prilikom pozivam sve dame da se odazovu u što većem broju, ne samo ove nedelje, nego generalno preventivnim ginekološkim pregledima koji omogućavaju rano otkrivanje raka grlića materice, koji se u jako dobrom procentu leči ukoliko je na vreme otkriven i adekvatno tretiran. Mi ćemo ovom prilikom kao polivalentna patronažna služba na teritoriji opštine Bačka Topola ove nedelje deliti letke i lepiti plakete sa najosnovnijim i najvažnijim informacijama što se tiče ove bolesti. Većina ovih smrtnih ishoda, nastalih u produktivnim godinama života, mogla je biti sprečena da je bolest otkrivena na vreme i da se na vreme pristupilo lečenju. Osnovna poruka svim ženama je da je rak grlića materice maligna bolest koja se može sprečiti preventivnim pregledima i kontrolom zdravstvenog stanja, a najefikasnije mere primarne prevencije je imunizacija protiv humanog papiloma virusa.
Narodna kuhinja Crvenog krsta opštine u sezoni 2017-18. Godine podelila je ukupno 75.288 obroka. Sa radom se prošle godine krenulo 13. novembra i do kraja decembra za oko 700 korisnika podeljeno je 70.449 obroka za odrasle i 179 u školama. Za pripremu namirnica koje se dele na 15 distributivnih mesta u opštini i 7 škola, u ovoj sezoni angažovan je jedan kuvar i 3 pomoćna, a podela se realizuje angažovanjem 79 volontera ove organizacije. Deo namirnica za ove potrebe stiže iz Crvenog krsta Srbije, a najveći deo potreba pokriva lokalna samouprava. Tokom prošle godine u našoj zemlji navodnjavano je 46.823 hektara poljoprivrednih površina, što je za 7% manje nego u prethodnoj godini, objavio je Republički zavod za statistiku. Podaci svedoče i o smanjenju količine zahvaćene vode za navodnjavanje i to za 27,5%. Najzastupljeniji tip navodnjavanja bio je orošavanjem. Najviše vode crpelo se iz vodotokova 88,3%, dok su preostale količine zahvaćene iz podzemnih voda, jezera, akumulacija i iz vodovodne mreže. Oranice i bašte sa više od 95% imaju najveći udeo u ukupno navodnjavanim površinama, a potom slede voćnjaci i ostale poljoprivredne površine. Mađarski nacionalni savjet i ove godine organizuje besplatne pripreme srednjoškolaca za prijemne ispite za upis na fakultete. Ponuđeno je 14 predmeta, registracije se na sajtu Mađarskog nacionalnog savjeta primaju do 31. januara, a pripreme počinju 4. februara. Prvi deo odvijaće se online, a predavanja u drugom delu priprema bit će organizovana u Subotici, Senti i Novom Sadu. Detaljnije informacije mogu se dobiti i u Kancelariji Mađarskog nacionalnog saveta na broj telefona 024 524 534. Odred izvođača Petefi Šandor, tradicionalni susret sa sponzorima, saradnicima i onima koji su pomagali u njihovom radu, održat će 24. januara u prostorijama Odreda. Druženje je najavljeno za 13 časova. Ovom prilikom članovi će prezentovati aktivnosti realizovane tokom prošle godine i izneti planirane za tekuću godinu. Putopis Bačkotopolčanke Oršolje Gažo pod nazivom Sa ruksakom kroz Južnu Ameriku autor će predstaviti u biblioteci Eržebet Juhas u Bačkoj Topoli 29. januara. U potkrovlju ustanove manifestacija počinje u 18 časova. Prvu pripremnu utakmicu u ovoj godini na terenu Akademije fudbala u Bačkoj Topoli ekipa TSC dobila je rezultatom 4-2. Za protivnika je imala Novosadski Proleter. U sredu i četvrtak sledi jačanje jugoistočnog vetra u Pomoravlju i Podunavlju i blagi porast temperature uz moguću kišu i susnežicu.